Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد Dobro, mi smo došli u našem zadnjem druženju, ovo je naše 30. predavanje i 30. ajet. Došli smo do 30. ajeta u kome uzvišeni Allah azzurđele kaže: وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ Kaže uzvišeni Allah, i kada je tvoj gospodar rekao melekima, kaže: ja ću na zemlji namjesnika stvoriti. Kažu: zar ćeš na zemlji stvoriti onoga ko će nered činiti i krv prolijevati, a mi tebe veličamo i hvalimo i kako tebi dolikuje štujemo? Kaže: ja znam ono što vi ne znate. Ovdje uzvišeni Allah kaže: i kada je gospodar tvoj rekao meleki. Nije uzvišeni Allah rekao ovdje melekima da bi se sa njima savjetovao, da bi čuo njihovo mišljenje, pa da oni kažu. Nije, to uzvišeni Allah ne treba ni od koga. Jer njegovi postupci su hak i istina i kulminacija pravde kakvi god da bili. Kulminacija pravde, Allahovi su postupci. Ono što je objavio ljudima o svoje, znači vjere, to je kulminacija pravde i tu nema nikakvog prigovora. Nego im je rekao da bi oni njemu kazali kako oni njega veličaju i kako oni njega obožavaju i kako se oni njemu pokoruju. Da mu pokažu šta. Jer melek ne mogu, jel tako, melek ne mogu upasti u oholost. Oni su, znači, isključivo pokorna bića, kao što su šejtani isključivo nepokorna bića. A između toga su ljudi i džini koji mogu biti ovakvi ili onakvi, bliže jednoj ili drugoj skupini. Pa je rekao, kada je, kaže uzvišeni Allah, kada tvoj gospodar reče melekima: ja ću na zemlji stvoriti namjesnika. Kaže se da je ovaj namjesnik trebao biti u Mekki. I da je zemlja poravnata iz Mekke. Tako došlo u hadisu koga Ibn Kesir ocjenjuje da je daif, u svome tefsiru. Ibn Kesir kaže da je taj hadis neispravan, u kome se kaže da je Meka da je zemlja poravnata iz Mekke i da je prvi koji je obavio tavaf oko Kabe da su bili meleki i da je uzvišeni Allah rekao: ja ću na zemlji stvoriti namjesnika. Stvorit ću na zemlji namjesnika. I zbog toga se kažu da je zemlja, zbog toga kažu da je Meka nazvana Umun Kura, majka gradova, majka sela. Zato što je iz nje da su oblikovana druga sela. Međutim, nije to potvrđeno od poslanika, ali je naziv za Meku potvrđen, tako da je Umul Kura. Umul Kura. Kaže se da su kaburovi Nuha alejhi selam, ili kabur Nuha alejhi selam, i Huda, i Saliha, i Šuajba, da između Zemzema i Rukna i Mekama. Mekamu Ibrahima i Rukna crnog kamena, znači da su tu kaburovi, međutim, to nije potvrđeno. Kao da je kabor Ismaila u Hidžu i tako dalje, da je između Safe i Merve ukopano toliko i toliko poslanika, ništa to nije potvrđeno od poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ništa nije potvrđeno. Jer se džamija ne gradi na kaburovima i znači ne bi bilo, znači Safa i Merva, jel oni su, jesu li Safa i Merva sastavni dio Mesdžidul Harama ili nisu, oko toga je razilaženje među ulemom, po svemu sudeći da oni nisu sastavni dio Mesdžidul Harama, Safa i Merva, jer su
to je posebna, znači jedna građevina. Međutim, kako god da bilo, nije potvrđeno da je neko od poslanika, znači ukopan na ovom mjestu, i čak što više, ne zna se na Dunjaluku mjesto nijednog poslanika gdje je ukopan, osim mjesto poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve selleme, i Ibrahima alejhi selam zna se da je u oblasti Halila, u toj oblasti u Palestini, ali gdje je tačno, ne zna se. Ništa drugo. Tako spominje Šejh Osami u svojim fetvama, i to je govori Imam Malik, i drugi učenjaci, da se zna, znači, samo kabor našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Uglavnom, to se spominje tako u knjigama historije. Učinit ću na zemlji namjesnika koji će dolaziti. Namjesnik je od glagola halifa, od glagola halefe, jahlufu, što znači nasljeđivati, dolaziti poslije nekoga. Pa kažu, dolazit će Adem poslije meleka koji su živjeli tu ili bili, ili neki drugi stvorenja, o čemu imaju različite rivajeti. I ovdje, kada se kaže ovdje namjesnika na zemlji, bez razilaženja među učenjacima, misli se na Adem Alisa. Adem je taj koji je ciljan, znači da je ovdje šta? Da je nasljednik, znači da je nasljednik na zemlji. I on je ujedno i prvi poslanik na zemlji, prvi vjerovjesnik. Ovo kad kažemo prvi vjerovjesnik, kažemo ovo uslovno. On je vjerovjesnik, jer je došlo u hadisu, a Ebu Umame al-Bahiri radijallahu anhu, da je poslanik, ali sam upitan, kaže, je li Adem bio poslanik, odnosno je li bio vjerovjesnik, kaže, jeste. Kaže, koliko je između njega i Nuha, kaže, 10 vjekova. 10 vjekova. To je koliko? 1000 godina. Međutim, ima među učenjacima vijek, da li je karn, da li je to 80 godina ili 40, ima razilaženje, ali po svemu sudeći da je najispravnije da je karn, da je to 100 godina. Znači, bilo bi 1000 godina da je između njih. Pa kaže, koliko je Allah posljednja, koliko je bilo poslanika, kaže, bilo ih je 315. Bilo ih je 315 i ovaj hadis je Šejh Albani ocijenio vjerodostojno. A prvi poslanik koji je općenito poslan je Nuh alejhiselam, kako je došlo u hadisima šefata. Da je prvi poslanik koji je šta? Poslan ljudima. Jer Adem alejhiselam kada je poslan, nije bilo ljudi. Ili kada je došao na zemlju, nije bilo ljudi. Pa da je nekom je poslan, nego on prvi čovjek. A prvi koji je poslan onima koji su bili prije njega, koji su živjeli, je Nuh alejhiselam. Pa se kaže, kada se kaže ko je prvi poslanik, kaže se ko? Nuh alejhiselam. Kaže se njega, znači s te strane da je Nuh alejhiselam. Jer on je poslan Ademovim sinovima, njegovom potomstvu koji je došlo u koliko? U tih... Koliko? 1000 godina. U tih 1000 godina koji su došli. Jer oni su, znači, imao je, Adem, alejhiselam, je imao, kaže se, 40 djece iz, 20 trudnoća njegove supruge, a u svakoj trudnoći su bili šta? Blizanci. Pa se, znači, ženili i tako su se, znači, razmnožavali. I tako su se razmnožavali, pa je nakon toga, jel tako, poslan Nuh alejhiselam. Halekakum min nefsin vahidatin, wa haleka minha zevđaha, wa bethe minhuma rijalen kathiren u nisaa. On vas je stvorio od jedne osobe i od nje njegovu drugu stvorio i od njih mnoge, i od njih mnoge ljude i žene po zemlji rasijao. Od njih je to, znači, počelo. Od njih je to počelo. Pa kaže se da je zabranio Adem alejhiselam, da mu je zabranio strv i krv i svinjsko meso, i kažu neki da je Adem alejhiselam živio 930 godina. To kažu sljedbenici Tevrata. Da je živio 930 godina Adem alejhiselam. A moje bi mu ne bi kaže da je živio 1000 godina Adem alejhiselam. Međutim, nije ispravno ni jedno ni drugo od ova dva mišljenja. Ni ono što spominju sredbenici Tevrata, ni ono što je rekao Uahib ibn Munebbih. Jedno i drugo je pogrešno. Ispravno je da je živio između toga. Došlo je u hadisu koga bilježi Imam Hakim u svome
u Stedreku sa lancem za koga imam Zehbi, šeh Albanija, prije imam Hakim, kažu da je vjerodostojan, da kada je uzdišeni Allah, te barake o teala, stvorio Adema, da je potrao po njegovim leđima i izveo njegovo potomstvo. Potom je vidio Adem jednog čovjeka koji imao blistavo lice. Pa je upitao, kaže, ko je ovo? Kažu, to je tvoj sin Davud, alejhiselam, poslanik. Pa kaže, gospodar moj, koliko si mu dao da živi? Kaže, dao sam mu 60 godina. Kaže, gospodaru moj, može li se nešto namiriti do stotine i kako da živi? Kaže, ne može nikako nego od tebe. Ako mu hoćeš ti pokloniti nešto, sebe pokloni. Pa je rekao, poklanjam mu ja 40. Pa je uzvišen i Allah doveo meleke kao svjedoke i to se zapisano da je poklonio mu koliko? 40 godina. I kada je došlo vrijeme smrti Adem a.s., došli mene, kaže, meni je ostalo još 40 godina. Kažu, dao si to svome sinu Davudu. Kaže, nisam nikome dao. Kaže se, pa je Adem zaboravio, pa je zaboravilo njegovo potomstvo. Pa i ti zaboraviš, jel tako, da si običao šta? Kupiti ženi poklon. Lako to zaboraviš, jel tako? I kaže, porekao je Adem, pa je poreklo njegovo potomstvo. Jer čovjek, braćo, ponekad može zaboraviti. Zamislite da je bio Omer na putu sa Amarom ibn Jasirom i da se odžunupili i da se Omer i da se ovaj, da je jedan od njih dvojice da se je valjao u prašini. Tako činjeći Tejemum, jer misleći da Tejemum treba da obuhvati cijelo tijelo kao i kupanje. A drugi nije znao kako će. Pa kad je to spomenuo Omeru, kaže Omer, kaže, boj se Allaha šta pričaš. To nije mal događaj da ti dvojica ustali zajedno, ne znaju kako će se, pa jedan se valja u prašini, drugi gleda šta ćemo, kako ćemo, i on je to potpuno zaboravio i isključio. Kaže, dobro, ja ću, kaže, šutati, ako ti želiš da šutim, vladar pravi, ja neću pričati. Kaže, pričaj, ako je tako bilo, onda pričaj. Ali potpuno zaboravio šta? Čovjek može, znači, zaboraviti nekakve velike događaje. Među ravijama je bilo hadisa koji prenosi hadis i kaže drugom da mu je pričao, kaže, ti si meni pričao tako i tako. Kaže, ja to tebe nisam pričao. Jesi, kaže, Bog. Ovako si mi ispričao. Pa on, kad bi dalje prenosio hadis, kaže, pričao mi je taj i taj, da sam ja njemu pričao, ja sam zaboravio da je poslanik, da mi je rekao taj i taj od toga, da je poslanik sam rekao. A nije rekao, ja sam čuo, jer je on to šta? I on govori po svom ubjeđenju, kaže, meni je pričao taj i taj, da sam ja njemu pričao, da mi je rekao taj i taj od toga i toga, sa lancem do koga? Do poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Pa čovjek može, znači, zaboraviti ponekad, je li tako, nešto što je ovaj bitno za njega. To je priroda čovjeka. I braćo, kada čovjek ne bi zaboravljao, prsnuo bi. Zaborav je blagodat. Kao što je bol blagodat. Ljudi smatruju da je bol nedaća. Bol je blagodat. Bol ti je, znači, signal da nešto nije u redu. U protivnom bi bio dok ne budeš uništen. Ne bi osjećao, ne bi znao da nešto nije u redu, da nema bola. Znači, kad ima bol, to je blagodat. Znači, ukazuje ti bol da nešto nije u redu. Liječi se. E tako i zaborav. Zamisli čovjek, dijete mu prestavi i u tom momentu kad vidi svoje dijete, ne znam, zgaženo na ulici i da cijeli mu život ostane takav. Kakav je to život? Pa su to blagodati. To su blagodati od stvoritelja, te barake. Pa je 40 godina poklonjeno kome? Davud. I onda znao iz ovoga hadisa da je Davud živio 100 godina, tako? Znao iz ovoga. Pa je ispravno, znači, uz veliko poštovanje ovoga imama, veliko koji je rekao da je živio 1000 godina, i to što govori, jeli, ehlu tevratu govore, ako kažu što se podudara sa Kur'anom i sa sunnetom, ehlenu sehlen, to je to, a ako kažu suprotno tome, onda svakako znači da to ne može biti prihvaćeno, a ako je nešto između toga, što Kur'an nije ni potvrdio, ni negirao, e onda i mi niti potvrđujemo, niti negiramo. O čemu ćemo, inšallah ta'ala, govoriti kad dođe vrijeme do toga. Dobro. Ovaj ajet je osnova da su muslimani dužni da imenuju imama, svoga predvodnika, vođu, koji će ih, znači, predvoditi i da tako se okupe oko jedne riječi. I da se okupe oko jedne riječi, jer je
ujedinjenje na čovjeku koga možda svi ljudi ne podržavaju i ne vole, ili koji ima nekakvi mahana pri sebi, puno bolje nego ujedinjenje oko deseterice ili da nikako nema tog čovjeka, nekakvog imama, predstavnika. To je, znači, pogubnije za jedno društvo. A ovdje se kaže, znači, misli se na imama, je li tako, čovjeka koji ima vlast i koji je, znači, predstavnik muslimana u svakom, znači, u svakom, jeli, pogledu. I zato su učenjaci naši govorili, kako spominje šejh al-Islam Ibn Tejmije u svojim fetvama, kažu, bolje je 60 godina sa nepravednim vladarom, nego jedna noć bez vladara. Pa kad nastane ta anarhija po mjestima i kad nema, znači, vlasti bilo kakve, onda niti, znači, nisi siguran ni za sebe, ni za svoju porodicu, ni za svoj imetak. I to se odmah negativno odražava na ljudsku vjeru. To neminovno udara, znači, na ljudsku vjeru. Imam Elasam je rekao da nije, da muslimani to nisu dužni imati nekog predstavnika, svoga vođu. Pa imam Kurtubi rahimahullahu ta'ala ovdje, Esam znači čovjek koji je gluh. Pa imam Kurtubi ovdje upotrebio jedan nezgodan izraz za ovoga velikog imama, koji, bez obzira ne treba da bude upotrebljen, jer učenjak može pogriješiti, međutim, kaže se da to mišljenje nije jako, da nije ispravno slično tome, a ne treba, znači, dirati u čast velike uleme i imama, jer od greške nije sačuvan niko. Od greške nije sačuvan, znači, niko. Međutim, imam Kurtubi je imam koji ima pravo da uputi kritiku, pa da se Allah svinuje našoj ulemi. On je rekao, imam Elasam je rekao, nije to dužnost ako muslimani mogu upotpunjavati svoju vjeru i može njihova vjera biti dominantna i mogu sprovoditi islamske propise i tako dalje. Kaže, nije nužnost da mora biti jedna. Znači, on nije rekao da nije dužnost ljudima da imaju, jel tako, da njihova vjera bude slobodna i slično tome i da se sprovode islamski propisi. Nego je rekao, ako se to sve sprovodi, ne mora biti jedna ličnost koja se zove imam. Jel tako? Međutim, to nije jako mišljenje, to je suprotno, znači, apsolutno je većini islamskih učenjaka, a da ne kažemo konsensu mimo imama Elasa. Uzvišeni Allah kaže, وَعَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمِنُوا مِنْكُمْ وَعَمِنُوا الصَّالِحَاتِ لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلِفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِ. Kaže, Allah je obećao onima od vas koji vjeruju, koji dobra djela čine, da će učiniti namjesnicima na zemlji kao što je učinio one prije njih. I danas sve što vidite na dunjaluku, sve što se dešava, je vezano za ovaj smisao. Ko će biti glavna ličnost? Čije će se poštovati? Kažu, ne, spremni smo da žrtvujemo i rizikujemo da ulazimo u treći svjetski rat. Ali ti ne smiješ se umiješati, ti ne smiješ tako, ti ne smiješ to. Znači, sve je cilj, oko toga se sve vrti. Sve se vrti oko toga. Čija će riječ biti dominantna i čija će riječ biti gornja i ko će biti svjetski policajac i ko može ušutkati druge, a koga niko ne može ušutkati. Oko toga se sve vrti. I ratovi su zbog toga vođeni i prevare i obmane i političke namještaljke i smicalice i sve što se radi, zavjere, sve je vezano, znači, za ovaj smisao, ko će biti glavni i ko će biti, jel tako, ko će ulijevati strah ljudima u kosti na ovome svijetu. Dobro. Ovo je praksa poznata, vi znate, Abu Bekr kada je bio na smrtnoj postelji, da je predložio ko će ga zamijeniti nakon njega, ko će biti imam muslimanima, ko će biti predvodnik muslimana. I niko to nije osudio, niko nije od ashaba rekao, pa dobro, mi smo najbolja generacija, mi smo pohvaljeni Kur'anom i Sunnetom, mi ne trebamo nikoga da nas predvodi. Ne, trebaju i ashabi. Trebaju i ashabi. I od ti, znači, treba uvijek odabrati koga? Najbolje, braćo, ne mogu porodicu, ne može jednu porodicu voditi dijete. Djeca ne mogu voditi porodicu. To se zna čija je obaveza. I kada djeca preuzmu porodicu, to vam je, znači, davanje, je li tako, dužnosti i odgovornosti onima koji ne zaslužuju i onda unište, znači, sve što vidite.
Naravno, oko samog izbora imama je razilaženje među islamskim učenjacima, mora li za to biti tekst šerijatski, mora li biti dokaz koje, ili je to odgovornost ehlul halli wal akd, a to su slojevi najutjecajnijih ljudi, vrhunskih stručnjaka, učenjaka u jednom društvu iz različitih oblasti. Razilaženje je znači način kako se to, kako se to jeli, čini, kako se bira. Šije imamije kažu da mora biti tekst, mora biti neko imenovan za to, za tu funkciju. Mora biti posebno imenovan za tu funkciju i kažu da je, jel tako, da je bio to Ali, kad je Allahu anhu, Ali je svakako zaslužen da to bude, nema nego jedan Alija u istoriji Islama. Međutim, pored našeg Alije, radi Allahu anhu, imamo Ebu Bekra koji je bolji od njega, imamo Omara koji je bolji od Alije, imamo Osmana koji je bolji od Alije. Pa je poredak njihovog hilafeta po odlikama. Po odlikama. Pa neki učenjaci kažu ne, postoji tekst za Ebu Bekra, neki kažu postoji za Abasa, a među poslanika sa osrbe. Neki kažu postoji za Aliju radijallahu anhu. Međutim, ispravno je da ne postoji ni za koga od njih jasan dokaz da bi trebalo, znači, biti imam nakon poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Znači, ako bi htjeli jasan dokaz da imamo, jasnog dokaza nema, da je rekao poslanik i taj nakon mene je tako i tako. Sve sto pokušaj da se zaključi iz određenih, jel tako, iz određenih argumenata. Iako Ebu Bekr ima ponajviše tih išareta. Ebu Bekr je predvodio ljude u namazu. I ni za koga nije klanjao poslanik, osim i za Ebu Bekr. I kada je rekao Ajši, recite Ebu Bekri da klanja, kaže Ajša, a u posljednici Ebu Bekri je, kaže, čovjek nježog srca, on dok stane, on se rasplakao. Pa kaže, rekao sam, recite Ebu Bekri da klanja. Pa je otišla do Hafse i potputila Hafsu, kaže, ne molim te, kaže, reci poslaniku, sam da je Ebu Bekri, da je nježog srca, nekome ne klanja. Pa je Hafsa došla i kaže, Allah u posljednici, kaže, on je nježog srca, on će, kaže, rasplakat se. Kaže poslanik, rekao sam, kaže, rekao sam, recite Ebu Bekru da klanja, da predvodi ljude, da klanja, znači da predvodi kao ima. Nije, hoće, kao da im kaže, pa nije ovo od mene, ja i štihadim, pa nema veze, Ebu Bekru, Omar, ko stane u mihrab, Alija, Ebu Ubejde, nije problem, bilo ko da predvodi Allah, Hari, Bereke, bilo je i bolje možda učača od Ebu Bekra, što su učili Kur'an. Ebu Musa Lešari, posebno imao lijep glas, Ubej ibn Kjab, učio pred poslanikom, sallam, pa zaplakao Resulullah sallam, kada je da tako učio sure, ajte sure Nisa, okej, fejda džina bi kuli umetin min šehidi mođin, a biki ala haula i šehida. Proučio mu ajte, ovaj zaplakao. Ovaj, Resulullah sallam, zaplakao. Sallallahu alaihi wa sallam. Pa je, bilo oni koji su bili s te strane zaslužniji, šta, da? Međutim, nije. Nego kaže, reste Ebu Bekru, kaže, vi ste, kaže, kao one žene što su bile s Jusufom. Na isti, kaže, način, kaže, hoće kazati, to su nekakve spletke. Rekao sam ko će klanjati. Pa je onda kazal Hafsa Ajši, kaže, pa nikada me, kaže, od tebe ni nikako dobro snašao. Kaže, potputila si mi, kod Buhari hadis, kaže, potputila si mi, kaže, da ja pitam, kaže, tako, pa da na kraju budem odgovorna i da dobijem odgovor, jer je poslanik, sam tako, nije dao taj odgovor Ajši, nego je dao taj odgovor Hafsi, radi Allahu ta'ala. Pa je Ebu Bekr ima tih i zatvoranje vrata, rekao je poslanik, zatvorite sva vrata i ulaze u džamije koje imao osim vrata Ebu Bekra. Ona neka ostane otvorena. I Ebu Bekr je bio uz poslanika i u pećini, i prilikom odlaska u ovo, i prvi koji je povjerovao u njega, i prvi koji je stao, znači najviše ga pomogao, i svojim imetkom i tako dalje. U jednom hadisu je došao, koji je hadis, koliko sjećam, daif, ničim i metak nije koristio kao i metak Ebu Bekra. Ima, znači, tih odlika na osnovu kojih se moglo zaključiti da bi on trebao biti šta? Kalifa nakon poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Uglavnom, ali nemamo da neko kaže, e, imamo hadis vjerodostojan kod Nesaije, kod Ebu Davuda, u kome se kaže, nemamo.
Nemamo, znači, vjerodostojnog hadisa u vezi s tim, ali opće odlike, znači, Ebu Bekra i njegovo mjesto koje je imao, znači, one znači, ukazuju da je on trebao biti i da je najzasluženiji bio da on bude halifa nakon poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Naravno, šije ima mije, oni imaju dokaze koji ukazuju da Alija trebao biti. I da su ashabi drugi oteli njegov imamet i njegovo predvodništvo. I da su zbog toga počinili kufr. Osim mali dio njih počinili su, odmetnuli se od vjere i nisu prihvatili Aliju. I zato oni danas kad govore po svome ustaljenom, znači metodu upakivanja, ne kažu to jasno. Jer to kada bi kazao, tako nekome mi kažemo, slušamo svake hudbe, ili tako svake hudbe slušamo pohvalu Alije, Ebu Bekra i Omara i Osmana i Alije i ostali ashaba i porodice poslanikove. Znači, to bi se, lako bi se tako, nego oni kažu i kada govore o Aliji, kaže Alija nije bio kao oni koji su promijenili i oni koji su se odmetnuli, oni koji su a koji su to spomenutne? A lakše im je spomenuto neko koji su ostali, jer njih je 5 ili 6 ili 7 ili 8 ponajviše rivajeta, a ostali su svi ashabi, tako odmetnici od vjere, i time su sami sebi presudili da nikakve veze nemaju sa din i islamom. Ako su ashabi poslanika se odmetnuli, onda, znači, Kur'an koji nam je dostavljen je kriv, a oni upravo to i govore, i nakon toga, znači, morat ćete živ bil potražiti sebi vjeru mimo din i islama, jer vi nemate veze sa din i islamom na takav način. Da neko kaže, jedan ashab negdje pogriješio, iako to nije tvoje pravo nikako da govoriš, možda bi mu se i progledalo kroz prste pod razno. Iako to katastrofalna greška da ti kažeš ko je pogriješio, ko nije pogriješio, kako je trebalo i tako dalje, međutim da se tekfire ashabi poslanika, sasvim to je nedopustivo i to se znači ne smije dozvoliti nikome, jer je to direktan udar na din islam, na Kur'an, na sunnet poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Međutim, oni kažu, ima hadis u kome se kaže men kuntu meulahu fe alijun meulahu. Allahume vali men valah u adi men adah. Kažu, čiji sam ja zaštitnik, kaže, Alija je njegov zaštitnik. Kaže, Allahu dragi, kaže, ti prijateljuješ s onim ko sa njim prijateljuje, a kaže, ne prijatelju prema onome ko prema njemu ne prijateljuje. Kažu, to je jedan dokaz. I imamo također drugi dokaz da je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme, Ali kaže, ente minni bi menzile bi Haruna min Musa, illa ennehu la nebije ba'di. Kaže, ti si u pogledu mene, u odnosu na mene, kao Harun na Musa, samo s tim što nema poslanika poslije mene. Znači, možeš biti poslanik. A drugo si sve kao što je bio Harun u odnosu na koga? Na svoga brata Musa, alejhi ve selleme. Kažu, Harun je bio poslanik kao i Musa. A kažu, Alija nije šta? Poslanik. Znači, ne cilja se šta? Šta se ne cilja? Poslanstvo se ne cilja. To je isključeno. Kažu, Harun je bio rođeni brat Musa, a Alija nije šta? Rođeni brat poslanika. Onda je isključeno šta? I bratstvo te vrste krvno. I kaže, nije ostalo ništa treće nego šta? Nego hilaf. I vidiš, kaže, da ste Ebu Bekr i Omar nasilno učinili. Tako oni dokazuju, tako razumijevaju na takav način hadis. Prvo, odgovor na prvi hadis koga smo spomenuli jeste, da kažemo, ovdje je spomenuto da se kaže čiji sam ja zaštitnik, ali ja njegov zaštitnik. Neki učenjaci prigovorili ome hadisu, pa su ga odbacili i nisu ga prihvatili, kažu da je ovaj hadis neispravan. Tako kaže Ebu Davud Sidžistani, Ebu Hatim Ar-Razi i drugi hadijski slušenci. Zašto? Kažu, imamo mi drugi hadis od Buhari, u kom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, Kurejšije i Ensarije i Džuhejna i Muzejna i Eslem i Eš'ađ i Gifar su moji štićenici, oni nemaju zaštitnika osim Allaha i njegovog poslanika. Jeste razumjeli? Ovo što je spomenuto od ovih mjesta i ovi ljudi,
Kaže, oni su moji štićenici, oni nemaju drugog zaštitnika osim Allaha i njegovog poslanika. Ili Ali je njihov zaštitnik? Nije. Kaže, se nemaju zaštiti osim koga? Allah je njegov poslanik. Kaže, onda jedan od ova dva habera je laž. A laž nije ono što je kod Buhari usahio. Pa kaže oni, međutim, šejh Albani ovaj hadis ocjenjuje ispravnim, imam Kurtubi kaže da je ispravan ovaj hadis, došao je putem vjerodostojnim lancima prenosilaca i kaže ovaj hadis je ispravan. Međutim, hadis ne cilja nikako zaštitnik, ne cilja nikako ničim, ne cilja mjesto imameta, imama. Zaštiti, ovo je u stvari potvrda Ali da njegova nutrina odgovara njegove spoljašnosti. Da Ali je ništa ne glumi, da Ali je pravi mu'min, pravi vjernik. Od odabranija sahaba, poslanika, sallallahu alaihi wasallam. A to je zaštitnik, znači ne mora zaštiti nikako, znači a da je to, jeli, da se time cilja, da se time cilja hilafet, ni u kom slučaju. Naravno ako znamo da se navodi da je ovaj hadis izrečen da je između Alije i Usame ibn Zejda da je došlo jedne prilike do jedne male nesuglasice, pa mu je rekao Alija, kaže, ti si moj štićenik, ja sam tvoj zaštitnik. Štićenik je onaj koji se pripiše nekome, prišle pa se uz nekoga. Pa kaže, nisi, kaže, nego je moj zaštitnik, poslanik, sallallahu alaihi wa sallam. A vi znate da je Usame bio tako posebno drag poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam, i njegov otac Zejd ibn al-Harise, tako posebno bili dragi, spavali kod poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, u njegovoj kući. Pa kada su se njih dvojica sporili, onda je rekao poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, Usami kaže, Alija je zaštitnik onoga čiji sam ja zaštitnik. Pa je to došlo šta zbog određenog? Zbog određenog događaja. Došlo je zbog određenog događaja, a nije došlo šta? Općenito. Iako učenjaci spominju povod objave ovoga, odnosno povod izricanja ovoga hadisa, ovaj događaj. Nisam ga uspio naći u hadijskim zbirkama, meni dostupnim, tražio sam ga dugo. Gdje je došao ovaj povod zbog čega je izrečen hadis, nisam to uspio naći. Ali to spominju neki islamski učenjaka, učenjaci između ostalih spominju, imam Al-Kurtubi u svome tefsiru, da je to bio razlog šta? Zbog koga je, znači, izrečen ovaj hadis. Men kuntu meulahu fe aliju meulahu. Onaj kome ja budem zaštitnik i Alija je, znači, njegov zaštitnik. Pa je, nije ciljano, znači, ničim hilafet nije ciljan, Alija nema odlike nad Ebu Bekrom, definitivno, iako ima brojni hadisi, imaju o vrijednosti Alije, čak kaže Imam Ahmed da se o Aliji navodi, u vrijednosti njega da se navodi, ono što se navodi ni u jednom drugom ashabu. Ima taj rivajet i ima poznatiji rivajet od Imama Ahmeda da je rekao, ono što se navodi o Aliji, o njegovoj hrabrosti u bitkama, to nema ni kod jednog drugog ashabu. To je tačno. I Alija je imao ovaj, Alija je bio ovaj, i od učenija sahaba, i jel, tako jedan ga je vidio, pitao ga jedan tabin, imao je Alija stomak, ovaj malo veći, pa ga pita stomak, jeste, kaže, ovaj, jedan je dio za hrabrost, a drugi je ilm, nauka. Alija je bio učen definitivno od sahaba i imao mjesto svoje, međutim, odlike se navode, znači po pitanju hilafeta, kada bi sakupljali odlike, odnosno halife, muslimana, tog imama, predstavnika muslimana, onda nema sumnje da bi Ebu Bekr uzeo, znači, to mjesto, našto što je, na Ebu Bekru su složili se, znači, ashabi u to vrijeme i prihvatili, znači, njegov hilafet i nakon toga muslimani kroz generacije i nije Alija ničim, osporio hilafet Omera i Ebu Bekra. Čak iznenađet se ako čujete da je Alija imao sina koji se zvao Omer. To je, znači, to je šijama, znači, ekser u glavu. Kako je mogao dati, i još opasnije od toga, kako je mogao svoju kćerku da za Omer? Umu Kulsum je bila žena kom? Omer radijallahu anhu. Dao sinu ime Omer i udao svoju kćerku za Omera. I kažu, ja Allah,
kako su se ashabi među, kako je Alija volio Ebu Bekra i Omara i kako je Ebu Bekra i Omara, kako su voljeli Aliju i poslaniku u porodicu, i to je znači jedna, to je jedna porodica, ne kažemo da nije moglo biti među njima ponekad nekakvi ili tako varnica i tako dalje, oni su ljudi, međutim njihovo poštivanje i ljubav jedni prema drugima bila je neupitna, što se želi danas nužno dosta predstaviti muslimanima, da su ashabi stalno ratovati, ratovali međusobno nekakve zavjere među njima, nekakve, nikako. Desila se fitna koja se desila, Allah sačuva naše jezike od toga, zašto, ili naše ruke, zašto da prljamo naše jezike time, međutim, ashabi su izražavali poštovanje jedni prema drugima i nama nije dozvoljeno nego da govorimo ashabima, znači riječima punim poštovanja, bez obzira o kome se radilo, a uzvišen je Allah će obračunavati sve ljude, to je vjera koju uzvišen je Allah traži od nas. Oni stvoritelja te barak, tada da su uputili na pravi put, Allahu te alalem, sallallahu alaihi wa sallam, Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi. Allah.